الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم: من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ثم أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: Gospodar si svjetova, kome ćemo se svi vratiti, brate i sestro, u to nema sumnje, kao što nema sumnje u Kur'an, da je gospodar Allah Jeršanhu, tako nema sumnje mu'minsko srce da samo što nije melek smrti došao, pokupio nam dušu iz naših tijela i nastavili dalje putovanje ka Allahu Jeršanu. Neki će biti sretnici, iće ka džennetu, ka Allahu Jeršanu, njegovom milosti i oprostu, a neki, nažalost, nesretnici koji će ići ka džehennemu, Allahovoj srđbi, pati u džehennemskoj i teškim jamama, bolovima, jaucima i tako dalje i tako dalje. Salavat i selam neka naših poslanika Muhammed alaih salama, a zatim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi ćemo čas, braćo i sestre, nastati dalje da se družimo kao braća, kao muslimani i muslimanke. Jer nam to treba. Jer smo danas, brate, sestro, zaboravili šta je to istinsko bratstvo ima Allaha Jeršanu. Jer da nisu muslimani zaboravili, ne bi umet grcao danas u sopstvenoj krvi. Ne bi jauk djeteta u Palestini, u Siriji, u Jemenu i mnogim drugim muslimanskim zemljama postajalo i jetimi, i oni koji samo što je se rodilo, a neko nije ni rođeno, ide ka Allahu Jeršanu zato što je neko bespravno ubio. Dovite, braćo moja, i to je vid imana, i to je iman, i to nas uči naša vjera islam, da dovimo za umet, da dovimo za muslimane, da je Allah, da nas Allah sve uputi na pravi put, da shvatimo šta je islam. Doista, kazali smo u prošlom predavanju onaj kuranski ajet sure Hudžurat, gdje uzvišeni Allah Jeršanu veli: innama al-mu'minun ihwa, samo su mu'mini braća, samo su prava braća, istinska mu'mini. Dok nažalost, ja ne znam kako vi osjećate, još smo daleko od istinskog bratstva. Naše su kuće postane zatvori, malo nam ko dolazi, malo nas to ko obilazi, malo ko traži od nas pomoć. Zato što nismo mi sami sebi pomogli. Jer ne možeš Allahu robe pomoći umet, ni zajednicu, ni džemat, ako nisi sebe pomogao. Zuzišeni Allah u suri At-Tahrim nam veli: ja ledina amenu, ku anfusakum ahlikum nara. O vjerici, prvo čuvaj sebe i svoju porosu džehennemske vatre. Wa quduha an-nasu al-hajara, čije će gorivo biti ljudi kamenje. Braćo moja, ljudi kamenje će biti gorivo džehennema. Ono će biti potpaljeno i ono gori, ono plamti, ali će gorivo biti koji će se bacati dalje kao što se drva bacaju, braćo moja, na žar. Ljudi i kamen će biti gorivo džehennemske vatre.
Čuvajmo se, braćo moja, džehennema. Pa makar sa pola hurme, pa makar sa lijepim osmijehom bratu muslimanu u lice. Čuvajmo se nepravdi, jer Allah je sebi zabranio nepravdu i učinio svojim rolovima zabranjenim. Pa nemojte činiti jedne drugima nepravde. To smo zaboravili. I zato činimo jedni drugima stalo nepravde. Umjesto se takmičimo u hajratima, u dobrim djelima, u amelu salihat, u dobrim djelima. Nažalost, mi se takmičimo u stvarima gdje nas samo šeitan vabi, samo nas šeitan tjera, samo nas šeitan bukvalno trpa u džehennem. A još smo lodni jako. Zato onaj hadis koji smo prošli put spomenuli, hoću ga spomenuti večeras. Da li smo, braćo moja, samo onako dođemo na predavanje i onako poslušamo ovo, ono predavača i odemo dalje kući opet da spavamo? Da li nešto primjenimo, subhanallah? Islam je primjena. Iman je znanje i rad po tom znanju. Ilm wa amel. Neće koristiti znanje na sunjem danu ako ga ja i ti nismo primijenili u praksu život. Primjer toga Allah navodi u suri Džuma, primjer židova. Da su oni poput magaraca na tovarnim knjigama. Ali magarec je magarec bez obzira što ima na tovar i što ima tovar knjiga na sebi. Danas imamo nažalost magaraca i dan danas. Od čega, braćo moja? Zbog toga što ta knjiga ne djeluje u našim životima. Zato što Kur'an, Allahov govor, ne radimo i ne učimo kako treba da učimo i radimo. Zato imamo danas problem. Zato imamo danas problem. Zato imam sujuti, kao što smo meni kazali u prošlom predavanju, a šejh Albani, kada je hadis vjerodostojan, od Ebu Abasa, da je čuo Allahov poslanika ali selam da je rekao: hoćete da vas obavijestim o vašim muškarcima koji će biti stanovnici dženneta? Allah, ajde, evo dženneta. Allahov poslanik ali selam, hadis koji je vjerodostojan, veli nam šta je to džennet? Šta je to za tebe muškarčino džennet? Koji su to muškarci u džennetu? Kaže, vjerovjesnik je u džennetu. Šehid je u džennetu. Iskren rob Allahov je u džennetu. Dijete koji se rodi je u džennetu. Čovjek koji posjeti svoga brata muslimana je u džennetu. Subhanallah. Koliko je bitno ljubav radi Allaha i bratstvo ime Allaha, spominje Allahov poslanik alejhiselam u ovom hadisu. Onaj ko posjeti svoga brata muslimana. Zamisli koliko je. Znači, imamo vjerovjesnika, imamo iskrenoga, imamo šehida, imamo dijete koje je umrlo u mladosti, prije puberteta. Imamo čovjeka koji radi Allaha voli brata muslimana bez krvni, rodinski, potrebni, bilo čega drugih veza. Sam ga voliš radi gospodara Allaha Dželešanuhu. Srećeš ga radostan, odlaziš od njega radostan. To su pravi mu'mini, to su pravi vjernici. I zatim nastavlja Allahov poslanik ali sve nam vraća moj sin sestru slavu. Pa pita prisutne, hoćete da vas obavijestim o vašim ženama koji su na dunjaluku, a bit će stanovnici dženeta. Naravno Allahov poslaniće, reci nam koje su to naše supruge. Je li moja, tvoja supruga sutra u džennetu? Opisuje Allahov poslanik ali sve nam. Koja to ima, treba da ima svojstva moja i tvoja supruga? Moja i tvoja čerka? Moja sestra muslimanka uopšte? Pa kada je Allahov poslanik ali sve nam? Ona koja mnogo voli. Subhanallah. Ona koja mnogo voli. Ona koja mnogo rađa. I ona koja se brzo odluti, ako se naljuti ili muža naljuti, tada kaže, tada veli ona, moje ruke su tvojim rukama,
Moje ruke su u tvojim rukama i neću oka sklopiti sve dok ne budeš zadovoljan. Sve dok se ne smiriš. Jesam pogriješila. Priznajemo pogreške u braku, brak će nam biti uspješan. I ti muškarčino, i ti sestro. Nemoj da nas šeitan vabi. Pa pogledajte, subhanallah. Jedan od danas kriza i Bošnjaka u Bosni, muslimana, koji prakticiraju vjeru, jeste da nažalost ne prođe ni godina dana, jedan veliki broj muslimana rastavljaju se. To je činjenica, to su statistike, pokazatelji. I kad ih upitaš, bona, pa zašto su se rastavili? Ne znaju ni oni. To je jedna stvar. Druga stvar jeste da on nije, ili ona nisu shvatili din, vjeru. Kazao sam na jednom predavanju i ponovit ću večeras. Kakav je to iman Allaha? Ako ti od mene kriješ da ja vidim šta ima u tvom mobitelu, a ja krijem u svom mobitelu. I nemo Allah da imamo neke šifre, kamaru šifri. Imamo čovječe više šifri, više katanaca nego na svom imetku. La ilaha illallah. Kakav ti hoćeš brak? To je brak da Allah sačuva. Nema tu i braka. I on odšao u jednu sobu, ona u drugu. Ne da se između se napisuju, već treći faktor utječe. Eto ti šeitana. Eto šeitana. I onda pita, čekaj, bola. Kaže, eto, brate, nimam problema, ne, eto nešto ne, odmači od žene ili žena od muža. Pa ti si sam sebe odvukao. Zato što ti je srce polno. Dobro, u crnilu. Dobro, oni tački koji spominje Allah. Nije tački, no to veliki tački ima. Da je bijelo i hajili srcema. Pa ti nemaš vakta, brate. Sestro, ti nemaš vremena kada to činiš i radiš. Jer Allah, ako ti želi dobro, po hadisu poslanika ili islama, kome Allah želi dobro, uposli ga. Kada sahabi čina ga uposli, kada radi dobra djela. Radi dobra djela. Čim ne radiš, brate i sestru, dobra djela, odšao si u kritično. A to je? Šta je problem? E, čim, brate moj ili sestro, hoša uradiš nešto, a kriješ se od drugih ljudi. Da te ne vidi komšija, prijatelj, poznanik, da te ne vidi tvoja sobstvena supruga, lajna, lajna. Vidjela te bez odjeće, ali te ne vidi vidjeti u drugim stvarima. Lajna, lajna. Kako smo, i onda se pitamo, što nam je ovako u braku? Ne ide nam. Što nam je tako u džematima? Što nam je tako u umetu? Što krvari umet, Allaho poslanika, ali se nam danas? Nismo shvatili Kur'an, nismo shvatili našeg Božnjeg poslanika, Muhammed, ali se nam. I zato nam krvari. Brate moj, jedne prilike, kao što bileži imam Ahmed, Tirmizi i imam Muslim, od Enesa ibn Malika se prenosi da je Allahov poslanik ali sa nam kazao, sve dok je musliman u posjeti svom bratu musliman, on boravi u hurfetu dženneta. Pa kada shami, ja Resulullah, šta je to hurfetu dženne? Pa kaže poslanik ali sa nam, njegovi plodovi. Njegovi plodovi. Ali šta je to posjeta brata muslimana? Da se brat s bratom okoristi. Sestra muslimanka s sestrom. Ali čovječ, on došao, pa 4 sata siriđa. Idi, vola, pa teško ti kada, ko što je poslom, teško mu kada, idi, vola, idi malo radi nešto. Pusti me, ba, imam ja posla obaveza. I kad se sjeni, kad se druži od islamskog bratstva, jeste da svaki moment musliman u muslimanka
koristi u hajr. Koristi u dobro. Zamislite. U drugoj predaji koju bilježim imam Tirmizi, od Alije, da nas Allah smiluje, kazao Allahu poslanik alejhi selam. Koji god musliman posjeti drugog muslimana ujutro, na njega donosi 70.000 meleka salavat. Sve dok ne omrkne. A onaj ko u toku noći, s početkom noći, posjeti svoga brata muslimana, na njega 70.000 meleka donosi salavat sve dok zore. Sve dok ne osvane. Ali ona istinska veza, istinska posjeta, istinsko bratstvo je potrebno nama muslimanima i muslimakama i ovdje u našoj državi Bosni i Hercegovini. I time ćemo zaštititi i zajednicu i državu i sve ovo što imamo i što smo dobili krvju šehida, što smo dobili mnoštvo djetima, mnoštvo majki silovanih, mnoštvo porušenih domova, džamija i tako dalje, i tako dalje. Ali imamo, hvala Allahu, dokaz da ima hajra u ovoj državi, ima hajra u ovim bošnjacima, muslimanima. Ništa se nije porušilo, a da nismo, alhamdulillah, popravili. Ali hoću da kažem večeras također omladini posebno savjet na sihat. Brate musliman i sestri muslimac, pogotovo ti koja si ili koji si iz Podrinja, iz Foče, iz Višegrada, jedino ako nisi invalid, zamislite da imamo maka i djevojaka koji su ušli u 30 godina života, nisu se poženili njudali. Allah salamet. Babo ti je Allah ga uzeo kao šehid. Možda ti je majku ubilo. Pa trebao si do sad imati 10 djeci. U ima Allah Dželešanu. A ti, jadnik, nemaš ni jedno. Tako se ne brani ni islam, ni muslimani, ni država, ni zajednica. Brani se, naprotiv, naturalitetom, odgojom, rađanjem djece i da ta djeca stasaju u muškačine, u sestre muslimanke koje će nositi im emanet ovoga što smo prethodno kazali. Bratstvo u ime Allaha, braćo moja, ne može biti i neće biti među muslimanima sve dok nema imana u ljudskim srcima. Čovjek može vikati la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Čovjek, to je primjer čovjeka koji je gladan, žedan, nudi mu se posao, a on nikada da ustane, da se obuče i da ide da radi i da zaradi dnevnicu. Nemo da budeš takav. Navest ćemo, subhanallah, da bi iman, to jest da bi bratstvo bilo pravo bratstvo, moramo se stalno vraćati na imanske, pogotovo šarte, uz one islamske, koji su osnovi dijela tijela. Imanski su šarti u uslovi dijela srca. Vjerovanje iskreno u Allaha, u poslanike, u meleke, u sudnji dan i u sudbinu. Pogledajte kako Omer ibn Hatab ibn Salah smiluje, koji je u svojoj praksi pokazao i kao musliman i kao vođa vjernika, pravovjernih, šta je to pravo istinsko bratstvo na lađa. Pa kaže ono prisutnima jednoj bedne prilike. Puno spominjite džahennem, puno spominjite onaj svijet, jer džahennem je i njegova vrelina žestoka. Jama je duboka i užasno je omoravište. Kazao je Omer ibn Hatab ibn Salah smiluje. Kada je za doba hilafeta Omer ibn Hatab ibn Salah smiluje
desila se godina pepela u Medini i okolnim mjestima. Allah je šanu skratio kišu. Tako da je u Medini sve astronomski poskupilo. Imao je Omer kao halifa kupiti i masla i ovoga i onoga. Bio je halif. Ali nikada, braćo moja, u predaji dolazi, nikada nije htio u toj godini, godini pepela, godinsko ploče, nije htio nikad uzeti maslo. Već bi uzimao zejtin, ulje, uzeo bi koru hljeba i umakao to jeo. Do te mjere, braćo moja, da mu je lice potpuno izmijenilo oblik, boju od tog zejtina. I kaže, čuo je kako krče crijeva. Omer kata. Šta kod nas krči, čovječe? Ajmo žena, daj malo teletine. Aha, nećemo teletine. Daj malo sad one piletine. Pa nećemo piletine, daj. Jarab. I kaže on sam sebi, krči koliko hoćeš, tako mi je Allah, nećeš jesti maslo dok ga ljudi ostali ne budu jeli. Nećeš ga jesti. To zapamti. A krči koliko hoćeš. U toj istoj godini, braćo moja, Omer Hatam je postio danima. Jednog dana su ashabi zaklali delu. Ona je bila isto ili slaba. Zaklali je. Pa da pripreme muslimanima da jedu. Da malo se okrepe. Ali su Omer Hatabu izdvojili malo bolje meso. Pa kad su donijeli pred emiru mu'minina, vođe pravovjernih, meso sa leđa, deve i žiganicu, on reče, odakle ovo? Rekoše mu, od deve koju smo danas zaklali vladaru pravovrijednih, to je deva onaj koju smo zaklali. On veli, lijepo je to, ali bio bi loš vladar kada bi jeo najbolji dio. Bio bi on loš vladar kada bi jeo najbolji dio. A ljudima davao kosti sa mesom, obične kosti s mesom. Bio bi loš mu'min, bio bi loš suprug, ošli su u restoran, jedeš najkvalitetnije sa svojom braću, a sestru zatvorio muslimanku svoju suprugu kući da ona ono što ima da skuplja. La ilaha illallah. I onda se pitamo se, što nam je tako stanje. Pa on kaže, sklonite mu činiju od mene i dajte mi drugu hranu. Pa mu donesoše hljeb i ulje. Pa počeo je lomiti hljeb i umakati ulje i počeo ga jedi. Ja. Uopšte više nije htio da jedi ni obično meso. On je jedno hatam da sa vas miluje. U toj godini, kao što prenosi Sulejman ibn Jesar da mu sa vas miluje, u godini pepela, Omer ibn Hatab je držao hutbu. Pa tada je kazao, što poslušajte ove riječi, Allahu Akbar. Pogledajte koliko je bitna zajednica i koliko je da mi budemo u zajednici istinski vjernici i da neko od nas ne iskače iz kolosijeka i ne griješi prema Allahu, prema sebi drugima. Jer onda taj grijeh utječe na sve nas. Ne samo na njega. Pa kaže Omer ibn Hatab, o ljudi, bojte se Allaha javno i tajno. Ja sam iskušan vama i vi ste iskušani mnome. Ja. Ne znam da li je se Allah rastrdio na mene ili na vas i na sve nas. Hajde da dovimo Allahu da popravi naša srca.
I onda su počeli doliti Allahu Dželešanuhu za njim. On zaplaka i svi ostali zaplakaše uz njega. I to potravlja neko vrijeme, a zatim Omer Hatab siđe sa minbara. Baču moja. I nakon tih dova, gospodar si svjetova je uslišao dovu i spustio je kišu. Ja. Poznati slučaj koji se desio dok je još bio halifa Omer Hatab. Baču moja, potresa se Medina. Veliki zemljotres bio. Pa kaže on prisutnima, o ljudi, šta se ovo dešava? O ljudi, šta se ovo dešava? Brzo li ste se pokvarili? Naravno. Brzo li ste se pokvarili? Ako se opet dogodi zemljotres, više ne stane s vama u Medini. Omer napušta Medinu i napušta vas. Jeste otišli u preveliko griješenje prema Allahu Dželešanuhu. Dobro nas Allah drži na ovom svijetu. Kralj, joj vidi kao je poplane, po tamo klizniš, nije to ništa ljudi. Nije to ništa. I sama stanja, braćo moja, pred sudnji dan, Allahu poslanik sve nam kazuje, pa kaže neće nastupiti sudnji dan sve dok ne desi se učestali zemljotres. A u drugoj predaji Allahu poslanik sve nam između ostalog kaže pred sudnji dan će se pojaviti velika smrtnost. Ljudi će ne gledajući na godine tako umirati. A nakon toga usljedit će veliki broj zemljotresa, kada Allah poslani ga izvjena. Vidimo, čujemo danas, dijete, momak, 18, 20, 25, 30, 40 godina, evo, nema dana, evo ljudi u našoj državi, u Bosni i Hercegovini, nema dana, a da neko ne umre. Nema dana, a da neko ne umre, jer je Allah Dželešanu. Ono što sam spomenuo, braćo moje, sin, sestru Islamu, vjernik mu'min je radiša. Mu'min vjernik je radiša. Vjernik je osoba koja se stalno takmiči sa bratom, bratom muslimanom u dobro. Ne u zlu. Ne u griješenju. Ne u griješenju. Tako jedne prilike Omer Hatab bio je u džamiji poslanika ali su nama, pa vidio je momke, mladiće, maša Allah. Pa je njihov izgled je zadivio Omer Hataba. Sasiti, jaki, snažni, a nije tad bilo teretanije, jel? Ali eto, imali su mišiće, radili druge stvari, neki. Pa bi onda Omer upitao za njih, znaju li ikakav zanat? Znaju li što da rade? Kaže, Omere, kaže, doista ne znaju ništa. Pa tada bi Omer rekao, doista su tada pali u mojim očima. Takvi su i takav je pao u očima Omera ibn Hataba. Moraš biti brdo. Moraš biti kakav hoćeš. Ali ako u tvojoj biografiji u tvojoj knjizi dijela i u javnosti nema dobrih dijela, nisi bitan. Trenutno. Dok ne poradiš na samim sobom. Zato, brate moj, Allaho robe, naravno da se mogu dešavati stanja među muslimanima, razmirica, problema i tako dalje. Vidjet ćemo, jedan od lijekova u slučaju ako te neko napadne, kazao je i dao lijek, jeli, taj halifa, taj Omer ibn Hatab, rekavši, najbolje čime možeš uzvratiti onome koji se ogriješi prema tebi, jeste da ti prema njemu postupiš onako kako Allah voli.
jara. Pogledajte rješenja Omera ibn Hataba. Da prema njemu postupiš onako, onako kako će Allah biti zadovoljan. Da li mi to radimo? Da li mi u slučaju problema stavljamo taj problem na tas šerijata, vjere Islama, ili tas svojih i naših strasti? Također se prenosi slučaj, a prenosi je Buhurejde, da je jedan čovjek došao i počeo grditi Ebu Bekra es-Siddika da mu se Allah smiluje. A tu je sjedio i Allahov poslanik alejhi selam sa njim. Allahov poslanik alejhi selam čudio se i pomalo osmjehivao. Osmjehivao. Kada je čovjek pretjerao, Ebu Bekr mu uzvrati na neke riječi. A tada se poslanik alejhi selam naljuti i ustane. I krene da izađe. I Ebu Bekr za njim sustiže ga i reče mu: Allahu poslaniče, on je mene lažno grdio, a ti si se naljutio i ustao nakon nekoliko riječi koje sam rekao, a prije toga je sve slušao. Kaže Allahu poslanik alejhi selam Ebu Bekru: dok si šutio, s tobom je bio melek i uzvraćao je umjesto tebe. A čim si ti uzvratio njegove riječi, došao je šeitan, a ja nisam htio sjediti sa šeitanom. Zatim je rekao Ebu Bekre: tri stvari su sušta istina. Tri stvari su sušta istina. Ko bude izložen nepravdi i ime Allaha ne bude uzvraćao, Allah će ga uzviziti i pomoći. Ko bude darežljivo pomagao svojoj rodbini da bi se Allahu približio, Allah će ga obogatiti. I onaj ko bude prosio želeći se obogatiti, Allah će ga osiromašiti. Jaram, kako su prelijepe riječi našeg poslanika Muhammeda alejhi selam. Čuli smo za pohod na Tebuk. Tada je Omer, braćo moja, Allah mu se smilovao, dao je pola imetka svoga za bitku na Tebuk. E znam sada, evo mi imamo neka, neko ima 100.000 s kućom za svime, neko, i kažeš, 50.000 maraka, eura ja dajem na lahom putu. Ko je spreman danas, večeras? Hvala Allahu, ima takvih ljudi, alhamdulillah. Ova džamija ima svoje vakife. I ove džamije u BH i u čitavom svijetu ima svoje vakife. Jedan od njih, samo što sam spomenuo, hvala Allah, on me rekao 30.000 maraka od mene, gotovo. Ta mala u Kabuli primi. I svim onima koji su sudjelovali i učestvovali u gradi ovu hajrat. I vidite večeras, gledajte, sve njemu ide. Svi se vlaki koji su došli ovdje, a vama se ništa ne oduzima. Allahu akbar. Sve hadisi Kur'ana, sve hadisi, svi ajeti koji se spomenu, sve odgojeni ljudi, sve sestre muslima koji se pokrile u toku ovog grada džamata, vrata sa Allahu, ima seba, ima nagradu, a vama se, njima se ništa ne umanjuje. Allahu akbar. Kućeš veliku nagradu i veću nagradu. I u bitki na Tebuku, Allahu poslanika, ali se namo Omer ibn Hatab je tražio od poslanika da uputi dovu, da da Allah bereket. Jer se desilo da su muslimani u toku pohoda ostali u potpunoj oskudici sa hranom i svim ostalim. Pa kaže Buhere, kad je zadesila glad, pa rekli su ashabi prisutni poslaniku ali sa nama: Allahov poslaniče, dozvoli nam da zakoljemo svoje deve pa da jedemo njihovo meso i koristimo se od njihovog loja. Pa kaže poslanik ali sa nama: učinite to. Dolazi Omer, čuo je to Omer Mihatan. Pa kaže Allahov poslaniče, ukoliko to učiniš, smanjiti se broj jahači deva, nego ti da traži od njih da svi donesu preostalu hranu na jedno mjesto. Ono što je ostalo. I zamoli Allaha da u toj hrani da bereket. Neka donesu jedan kožni prostirač i na to da postavi. Pa kaže se u predaji Ebu Hurere, neki su donosili samo pregrš kukuruza. Neki pregrš, samo je ovako, šak,
datula. Neko je samo komad ili dva hljeba. I stavili su ono malo hrane na jedno mjesto. Zatim je Allahov poslanik sallam uputio Allahu Dželešanu dobu da Allah da bereket u toj hrani. Ovo se vraća, ovaj slučaj koji se desio na Tebuku, desio se i sredbenci muslimanima. Da su pojedini muslimani također skupili na jedno mjesto alhamdulillah hranu i tako udijeli oni koji su najpotrebniji u Srebrenici. U toku genocida jeli, u našoj Srebrenici. Zatim subhanallah, Allahu poslanik ali sallam jeli, je kazao uzmite u svoje posude hranu. Pa su oni stavljali hranu, posude, tako da u logor nije ostala ni jedna posuda, a da nisu napunili. Allahu ekber. Nijedna posuda nije ostala, a da nisu mužahidi Allahov put napunili. Tako da u logor nije ostao ni jedan čovjek, a da se nije zasitio i poslije toga još ostalo hrane. Zatim je Allahov poslanik ali sallam rekao, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da sam ja Allahov poslanik. Onaj čovjek, nijedan čovjek koji susreste Allaha Dželešanuhu sa ovim riječima, ne sumnjajući u njih, neće biti mu spriječen ulazak u džennet. Ovu predaju možemo naći kod imama muslima. To je džema, to je zajednica. Kad smo u oskudici, onda se pomažemo svi, međusobno. Malo imaš više, ovaj manje. Pomozimo se. Radi gospodara Allaha Dželešanuhu. A bilo je, nažalost, izuzetaka muslimana koji su, nažalost, naši muhađiri, naše majke, davali su, skidali ogrlice i prstenove visoke cijene za kilogram brašna ili krompira i tako dalje. Po ovim krajevima Allah sačuva. Ali od toga opet Allah dao siromaštvo im. Nisu ovo obogatili. Sigurno. Allahu akbar, Allahu akbar, sad ćemo spomenuti. Nadam se neću oduljiti, ali vi meni recite kad je tamo. Spomenut ćemo ashaba Sabita ibn Qaisa, da mu se Allah smiluje. Ljudi, to je velika. U vjerodostojnim predajama stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sa njim i pred samu bitku jednom rekao da će biti jedan šehida. Ubijen je nakon toga jeli, u bitki na Jemami dok je svojim nukama nosio zastavu barjak Ensarija. Sutra dan, sutra na večer, odmah nakon smrti, pogibije, jeli, Sabita, jedan musliman je usnio ga. Poslušajmo ove riječi, braća moja. Usnio ga. Pa mu je rekao Sabit ibn Qais, jučer, kada sam ubijen, pokraj mene je naišao jedan musliman, te je sa mene skinuo skupocijeni pancir. Taj čovjek se nalazi na kraju logora. Kod njegovog šatora nalazi se svezan visok konj, velik konj. Preko pancira je stavio komad odjeće i na odjeću sakrio sedlo od konja. Otiđi Halidu ibn Velidu i reci mu na red da donese moj pancir od njega. A kad se vratiš u Medinu, idu do halife Abu Bakra i reci mu da imam toliko i toliko duga. I toliko, toliko imovine. Pa neka vrati dug od moje imovine. I znaj, i nemoj slučajno, da sebi kažeš da ovo je samo san i da ga zaboraviš. Nemoj da kažeš da je samo san. Izvrši što sam ti rekao. I čovjek koji je usnio san, otišao je i kazuje do Halida, uputio ga gdje se nalazi pancir, pa ga je ovaj našao, tačno nije opisao. A zatim kad se vratio halifi Ebu Bekru, Allahu akbar, Ebu Bekri je ispunio njegovu oporuku koju je ostavio poslije smrti u ovom snu.
I ne znamo nikoga čija je oporuka ispunjena poslije smrti osim Sabita ibn Kajsa. Da nas Allah smiluje. To su velikani, braćo moja. Kerameti. Pa bili su i Bosni. Biraju sada i bilo gdje diljem ove zemaljske kugle. Allah pomaže svoje vjernike. I nas pomaže. I večeras, i sutra, i svaki dan, i svaku noć. Tako se prenosi da je jedan ashaba Ala ibn Hadremi, da mu Allah smiluje, predvodio je vojsko protiv odmetnika. I kao su ih počerali, oni su ušli u laže i pobjegli na ostrvo. More je bilo. I dolazi Ala pred more i vidio je da putovanje lađama će dugo trajati i da će Allahovi neprijatelji pobjeći. Subhanallah. Smjelo je na svom konju krenuo u more govoreći: o najmilostiviji, mudri, plemeniti, o jedini, o ti koji si utočište svakome, živi i vječni, o posljedniče veličine i plemenitosti, nema drugog Boga osim tebe, o Allahu naš. Svojim monicima na redu krenu za njim i da iste riječi izgovaraju. I oni tako uradiše. I sa Allahovom dozvolom uspio je prevesti vojsku preko mora, preko do zaljeva. Kao da se kreću mekanim, pjeskovitim zemljištem. Vodu nisu propadali papci deva, niti je dosežala do članaka voda kod konja. Dakle, čamcima prešlo, trebao im je dan i dva. Allah je dao da je sva vojska prešla. I da su došli do odmjetnika i porazili potpuno. Potukli do nogu. Allahu akbar. Zatim, spomenut ćemo večeras koliko je to bratstvo, iskreno, bratstvo u džemata, zajednice muslimana, bitno. Ebu Duđana, vam se Allah smiluje, je poznat, braćo moja, po crvenom turbanu. Ebu Duđana. On je tada boreći se protiv lažnog poslanika, muselemnika Draba, pao je kao šehid. Prije toga, zamislite, kad su ga našli, prepoznali su ga samo po jednom mladežu koji je imao na jednom dijelu tijela. Svi ostali dijelu tijela su bili u ranama. Ništa, ostalo nije, ostalo čitalo. Pa kada je bio u tom stanju, Zaidim Esnek veli, ušao sam kod Ebu Duđane dok je ležao na smrtnoj postelji. Pun rana, a lice mu tako blistavo. Nešto što prisutni ja sam nikad nismo vidjeli. Da tako ne iz nečeg, iz lica tako blista svjetlo. Pa su pitali prisutni, šta je sa tvojim licem pa tako blista? Ebu Duđana. Pa kaže on, od svih mojih dijela, ni za što nisam siguran. Osim dva dijela. Nisam siguran hoće mi Allah na svodnjem danu primiti ili ne. Osim dva djela. Pa kaže on. Prvo djelo jeste da nikad nisam pričao o onome što me se ne tiče. Nikada u životu. Ebu Duđana, da mu Allah smiluje. Nije pričao o onome što ga se ne tiče. A naš poslanik se nam veli od lijepog islamijeta čovjeka i da se kloni onoga što ga se ne tiče. Pitam sebe i vas, braćo, i ovi koji ste gledati o predavanju. Ima li iko da sebi kaže ja sam poput Ebu Duđane? Da nikada nisam i dočekao se šehadet na lahom putu, a da sam ušao u ono što me se ne tiče. I druga stvar, koja je bitna za ovo predavanje, kazao je. A druga je da moje srce je potpuno čisto prema svim muslimanima ovog svijeta.
ne mislim loše. I tada je Ebu Dujana odšao Allahu Dželešanu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Braćo moja, braćo moja, Allahovi robovi. Čuli smo za Abdullah ibn Harama, da mu sala smiluje. To je ashab Allahu poslanika ali salama. On je Ensarija. Primio islam na dan Akabe iz plemena Hazreć. Kad se vratio u Medinu, jedina želja mu je bila da njegov prijatelj, koji još bio mušik, ostao u Medinu, da primi islam. A to je Amr ibn Džemuh, da mu sala smiluje. I primio islam. I kad je došao u Medinu, kad je pozvao, on je odmah primio islam. I kad je Abdullahu se činilo da će poletiti od radosti. Ja. Toliko su voljeli jedan drugoga. Još u neznanju, u širku i tako dalje. Šta mi radimo? Pa imaš i ti svoga prijatelja, prijateljicu, koja se nije vratila vjeri islamu. Imaš ti ovo što ima Abdullah. I kraj su predali, zajedno su učestvovali u bitki na Uhudu. I zajedno su poginuli kao šehidi u bitki na Uhudu. Allahu akbar. Za njih je tog dana Allahov poslanik ali su nam rekao, slušajte ovo sada. Abdullah ibn Harran i Amr ibn Džemuh su bili nerazdvojni prijatelji na Dunjaluku. Pa gledajte da ju kopate u jedan kabar. Nemojte odvajati. Nemojte odvajati. Ne bi li Allah Dželešanu na svojim danu skupa proživio. Ne bi li Allah Dželešanu skupa proživio. Tako ima muslimana pred smrt samu, ako neko voli radi Allaha i još oprije njega, oporuči da ga ukopa u istom mezare gdje je taj ukupan tako sliman. Pa to ga je što ga je volio u ime Allah, da bude što bliži njemu, da budu skupa kad je Allah proživi na sudnjem dan. Gledajte bratstva i ljubavi u ime Allah, gospodara svih svjetova. Allahu akbar. Za doba Muavije desila se velika poplava. Tako da su neki kaburovi bili otkriveni i neka tijela su izašla. Boraca, šehida, Uhuda. I Muavija je rekao da dođu ljudi, rodbina, braća, prijatelji i da iskopaju odmah na tom mjestu kaburove i da ih kopaju. I kada su predaji, subhanala, kad su iskopali njihova tijela, ona su bila ista kao kad su ju kopali. Potpuno ista. I lice, i oči, i uši, sve isto. Ništa se nisu promijenili. Allah je zabranio zemlji da je zemlja uzima. Crvu, Allahovom njiku, nemoj to da diraš tijelo. Jer to je tijelo šehida. Ashaba Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah, ima mnogo evo predaja, ja sam to primio, ali evo, završit ćemo sa kovoda. Večeras nadam se ako voda se da se napojimo ako voda i u sljedećem predavanju o ovim primjerima bratstva u ime Allaha, istinskog bratstva koji nam je itekako potrebno da bismo opstali u ovoj našoj državi Bosni i Hercegovini. Molim Allah da nas pomogne, da pomogne zajednicu muslimana, da podari vam svako dobro, vi koji ste došli večeras na predavanje, i da budete od onih koji je poslanik sam spominjao i rekao da ko kada omrtne posjeti brata muslimana, da 70.000 meleka donose lava, to je traži oprosta do tog groba, jer sve dok dođe sabah zora. Molim Allah Dželešanu da pomogne umeti zajednicu muslimana i umeta Allahu poslanika i salama. Molim Allah Dželešanu da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim Allah Dželešanu da naša srca oplemeni dobrim stvarima i da Kur'an, Allahov govor, bude na sudnjem danu dokaz za nas, ne protiv nas. Molim Allah Dželešanu, kao što je i naš poslanik, ali se nam imao misiju
a mi se dostavi objavu. I braćo moji, sin sestri Islamu, kada je završena objava, nije prošlo godinu dana, Allah je poslao Jelešanu meleka smrti našem poslaniku Islamu. On je izvršio svoju misiju. I imamo svako od nas misiju, a pogledajmo da li ćemo je iskoristiti, da li ćemo je uraditi i popuniti kao što popunio naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allahumme amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Rabbi, ya man huwa murshidi, ayqantu anna ilayka maradi wa mawadi, fa'ashiqtu kulli huruf كتابك موتاً.